Dobrodošli u Erste štednu prognozu. U istočnoj Hrvatskoj vedro I toplo vrijeme pogoduje rastu štednih uloga. Predviđamo visoke prinose. Val aktivne štednje kreće se od sjevernih I središnjih dijelova prema Dalmaciji. Unosna investicijsko štedna fronta oko Zagreba širi se I u ostale krajeve, dok u Istri I Primorju topla klima povoljno utječe na štednju za kupnju nekretnina. Prognoza glasi, apsolutno se isplati štedjeti u Erste banci. Jer mi se brinemo o vašoj štednji kao da je naša vlastita.